Dakle, bila je to pobjeda Vojvodine kod kuće nad Željezničarom od 1-0. Idemo sad u Mostar gde su igrali Velež i Vojvodina. Šišić, Tufek, Rahimić, Jedvaj, Repak, Gudelj, Kajtas, Karabeg i Suce. Primijetili ste vjerovatno da na golu nema standardnog prvog golmana Veleža Vukašina Petranovića, koji zbog prehlade nije danas bio spreman da nastupi. Povrijeđen je i olimpijski reprezentativac Barbarić, a zbog dva žuta kartona ne igra Đurasović. Vojvodina na golu Maras, bekovski par Mijić, Vujačić, half linija Šapurić, Kartalija, Tanjga i u napadu Mihajlović, Jekanović, Joksimović, Punišić i Vorkapić. U timu Vojvodine zbog povrede nema Markovića, a nema ni Šestića u sastavu, koji po jednima ne igra zbog pregovora sa engleskim ligašem Sheffield Unitedom, a po drugima opet zbog nekih neispunjenih obaveza Vojvodine prema njemu. U napadu fudbaleri Veleža sa brojem 11 Suce, koji također još uvijek osjeća posljedice povrede. Međutim, na vlastiti zahtjev Suce danas ipak u sastavu Veleža. Rahimić i Tufek. I ovaj put oboren je Jedvaj. Očigledno je, fudbaleri Vojvodine odlučili su se da prije nego što igrači Veleža dođu u zonu šuta i prekršajima pokušavaju sprečiti brze napade domaćih igrača. Sada još jedan slobodan udarac. Dosta velika udaljenost od gola Vojvodine, no još jednom prema lopti kreće Semir Suce. Svi igrači oba tima na polovini Vojvodine, Suce. Izuzetno snažan, međutim ne i dovoljno precizan. Ostaje 0-0, u toku je 11. minut u prvom poluvremenu. Prilika sada za kontranapad Novosađana. Podigao je već zastavicu pomoćni sudija na istočnoj strani, Milan Mile Usnić, označio da se Punišić našao u nedozvoljenoj poziciji. Ostaje 0-0. Čini se da je samo za trenutak ranije Punišić utrčao iza leđa odbrambenih igrača Veleža. Inače je to bila izuzetno povoljna prilika za Novosađane da dođu u vođstvo, a sada aut za Velež. Hadži Abdić. Još jedan slobodan udarac za fudbalere Veleža. Sve su to udarci iz dosta velike udaljenosti, preko 30 metara od gola Novosađana. Još jedna prilika da Semir Suce isproba svoj snažan šut. Ovaj put se odlučio da gađa lijevi gornji ugao golmana Vojvodine. Mihajlović, evo prilike za vođstvo Vojvodine i u posljednjem trenutku Šišić je startovao. Hadži Abdić. Kajtaz. Dobar centarski Kajtaza, međutim na vrijeme je intervenisao Šapurić i sada prvi korner za Velež. Svi igrači oba tima ponovo na polovini Vojvodine, Suce. Kratak je bio golman Vojvodine Maras, loptu je zahvatio
čini mi se Kajtaz. U ostalom, dosadašnji prvenstveni dvoboji Veleža i Vojvodine uvijek su bili prilično neizvjesni, ili tačnije, svaki tim je na svom terenu bio neuporedivo uspješniji. U dosadašnjih 66 prvenstvenih dvoboja, 24 pobjede Veleža, 23 susreta neriješena, 19 puta Vojvodina je slavila pobjedu. Evo sad prilike, Kajtaz međutim nije uspio dobro zahvatiti loptu i nije bilo opasnosti za golmana Vojvodine Čedu Marasa. Možda najpovoljnija prilika u dosadašnjem toku susreta propustio je Sead Kajtaz u 35. minuti igre. Hadži Abdić, još jedan neprecizan centaršut. Startovao je Rakimić, odnio loptu, sada Tufek. Tuce. Ponovo Tuce. Naša šut, Semir Tuce uputio prema golu Vojvodine, no još jednom neprecizno, ostaje 0-0. Slobodan je na suprotnoj strani Vujačić. Međutim, izgubio je duel sa Rahimićem. I sada prilika za kontranapad Veleža. Tufek. Ispred Kajtaza, Stanj ga izbacio loptu u aut. Kajtaz. Tufek. Hadži Abdić. Hadži Abdić. I izvrsna intervencija Marasa. Ono što do sada nije uspjevalo njegovim napadačima, pokušao je učiniti sam Mili Hadži Abdić. Lijepo je prošao u 16-terac Vojvodine. Međutim, dobro je intervenisao golman Novosađana Čedo Maras, tako da rezultat i dalje ostaje 0-0. Sada je rukom igrao Emir Tufek i bit će to slobodan udarac za Vojvodinu. Duel Šišića i Mića i aut za Vojvodinu.